Dok se spremamo za novi talas korone, stiže nam i grip. Epidemiolozi kažu da će udar gripa ove sezone biti jači nego ikada, zato što smo skinuli zaštitne maske i faktički nas ništa više ne štiti. Doktorka Leposava Garotić-Ilić istakla je da u Srbiju uskoro stiže vakcina protiv gripa, koji je ujedno i najefikasnije sredstvo za borbu protiv ove bolesti. Vakcina je najefikasnija za zaštitu od gripa i preporuka je da se svi koji su osjetljiva grupa, a to su svi oni koji su stariji od 6 mjeseci, a imaju hronične, plućne, respiratorne bolesti sa neurološkim poremećima, bubrežnim disfunkcijama, svi koji imaju metaboličke poremećaje, oni sa malignim oboljenjima, trudnice, starije osobe od 65 godina, preporuka je da se vakcinišu, kaže je doktorka Garotić-Ilić. Ona je dodala da je vakcina najbolja 2-3 nedelje pred početak sezone gripa, jer je toliko potrebno da se razvije imunitet kod osobe.